Duško Stublinac iz Stare Pazove već 6 godina svaki drugi dan odlazi na hemodijalizu. Kaže da je jako dobro to što je upravo u ovom mestu 2012. godine osnovan centar za hemodijalizu jer predstavlja veliko olakšanje pacijentima s obzirom na težinu njihove bolesti pošto ne moraju da putuju. Ujedno u razgovoru sa onima čiju sudbinu deli došao je na ideju da se osnuje Udruženje bubrežnih invalida na teritoriji opštine Stara Pazova. Osnovni cilj ovog udruženja je da stvaramo još bolje uslove pacijentima, da bude bolje informisanost pacijenata. Informisanost svakog pacijenta je od velikog značaja da bi svoje zdravstveno stanje lakše podneo u cilju povećanja svesti pacijenata o bolesti koja nas je zadesila. U Srbiji postoji oko 60 sličnih udruženja kao i Savez udruženja bubrežnih invalida u Novom Sadu na republičkom nivou. Osnivačka skupština za teritoriju Stare Pazove sazvana je za nedelju 14. jul u Staropazovačkom parku u klubu za dnevni boravak. Imamo ambiciozne planove za dalji rad, tako da se mogu svi uključiti. Određena predavanja koja su jako bitna za sve pacijente vrsnih lekara na temu i nefrologije i dijalize, pa čak i tema koja je danas jako aktualna, aktuelnija i ranijeg perioda, to je ta transplantacija bubrega. U Staropazovačkoj opštini ima trenutno 43 pacijenata na dijalizi, a po rečima našeg sagovornika najteži je prvi dolazak na terapiju. Ipak i sa ovim zdravstvenim problemom može se normalno živeti, a upravo će udruženje biti tu da pruži pomoć i podršku svojim članovima i u tom smislu.